Zavjet je da čovjek sam sebe obaveže nečim čime ga nije Islam obavezao. Sam sebi stavi nešto u obavezu što nije, znači, bila njegova šerijatska obaveza. Većina islamskih učenjaka kaže da je zavjet mekruh. Da čovjek samog sebe obaveže nečim što nije šta tvoja obaveza. To većina učenjaka tako definiše iz razloga što je poslanik, sal sam rekao u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim, kaže zavjet ne može ništa promijeniti od onoga što Allah odredio, nego kaže tako se samo od škrtice nešto izvuče. On ne može drugačije ništa dat osim da se šta? Zavjetuje. Da samog sebe obaveže. I kaže u drugom hadisu kod Muslima, kaže nemojte se zavjetovati, jer zavjet ne može promijeniti ništa od kadera, od onoga što je već određeno. I kaže zavjet ne može čovjeku ništa priuštiti od onoga, mimo onoga što je određeno. Pa je u osnovi da se čovjek zavjetuje, a to je pokuđeno. Jer čovjek sebe obavezuje nečim čime te Allah nije obavezao. Allah je uzvišen nas mogao obavezati time što si ti sebe obavezao, mogao nas obavezati i opteretiti nas, imao je pravo na to. I nikoga ne bi mogao pitati zašto, gospodaru. Međutim, nije to učinio iz milosti prema nam. I u vjeri ništa nije teško propisao i onda ljudi dođu i opterećuju sami šta? Sebe. Međutim, pored toga što je mekruh učiniti zavjet, čovjek kada se zavjetuje mora to ispuniti. I to je situacija kad si dužan da ispuniš mekruh. Znači, mekruh, učinio si nešto što je mekruh i moraš to nakon toga ispuniti. To je vid, ne znam da li bi smio reći, tako se izrazi, možda bilo puno, da kažemo vid kazne onome ko se zavjetovao. Allah te nije obavezao da ti moraš, ne znam, udjeliti od svoga imetka desetinu. Allah te nije time obavezao. I ti sam sebe obavežeš. E budući da sam sebe obavezao nečim, čime te Allah nije obavezao, e sada to moraš šta? Moraš to, znači, ispuniti. Uzvišeni Allah kaže ثُمَّ لِيَقْدُوا تَفَثَهُمْ وَلِيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلِيَطَوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Potom neka uklone sa sebe neprijatnosti i neka svoje zavjete ispune. Znači, naređuje uzvišeni Allah da se zavjeti ispune. I kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu, kod Buhari i kod Muslima, ovo je Buharija, u stvari verzija, kaže ko se zavjetuje da će Allahu biti pokoran, neka ispuni svoj zavjet. A ko se zavjetuje da će biti nepokoran, neka ne ispunjava svoj zavjet. Neka ne ispunjava svoj zavjet. I došlo u hadisu Imrana ibn Husajna da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao najbolja generacija ona koja živi u mome stoljeću. Potom oni koji slijede. Kaže Imran, ne znam da li je spomenuto dva ili tri puta. A ima rivajet kod imama Ahmeda gdje spominje četiri puta. Četiri generacije. Iako je poznato tri. Ali ima, znači, rivajet u kome je spominje četvrta generacija. Kaže, potom će doći, kaže ljudi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji će se zavjetovati, a neće ispunjavati. Zavjetovati, a neće šta? Ispunjavati. I koji će varati, a neće biti povjedljivi. I koji će svjedočiti prije što svjedočenje od njih bude tražilo. I kaže, među njima će se pojaviti gojaznost. Ovdje kada je rečeno, oni će se zavjetovati, a neće šta? Ispunjavati. Je li to došlo kao pohvala ili pogrda? Pogrda. Znači, dužan je čovjek da ispuni ono na što se zavjetovao. Je li tako? I na kraju hadisa kaže, i među njima će biti gojaznost, to nećemo tefsiriti. To nećemo tefsiriti, to ćemo preskočiti. Radi mira u kući, je li tako? Jer nema od nas niko da se žali da je, je li tako, neugojen. Da Allah bude na pomoći. Jufune bin nezri u jehafune jomen kane šarruhu mustatira. Oni uspunjavaju svoje zavjete i boje se dana, plaše se dana, čija će, znači, kob zlo
biti prisutno, znači u širokim razmjerama. Svugdje će biti prisutno. Dobro. Znači, čovjek koji se zavjetuje mora šta? Mora ispuniti. Vađib mu je da ispuni svoj zavjet.